Od emira, zapovjednika pravovjernih, Ebu Hafse Omera ibn al-Hataba, prenosi se da je rekao: čuo sam Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada je kazao: zaista se djela cijene prema namjerama i zaista će svaki čovjek dobiti ono što je naumio svojim djelom. Pa ko bude hidžu učinio u ime Allaha i njegova poslanika, njegova hidža je hidža Allahu i poslaniku. Ako bude hidžu učinio zbog materijalne dobiti ili zbog žene da bi se njome oženio, njegova je hidža za ono što je naumio. Ovu predaju bilježe dvojica imama muhaddisa, imam Buhari i imam Muslim u svojim sahihima. Omer ibn al-Hatab radijallahu anhu pripovijeda: jednog dana sjedili smo kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, te se iznenada pojavi jedan čovjek izuzetno bijele odjeće, jako crne kose, bez ikakvih znakova putovanja na sebi, a nikoga od nas nije poznavao. Približi se Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i sjede pored njega, tako što je prislonio svoja koljena uz njegova i svoje ruke stavio na natkoljenice, a potom reče: o Muhammede, obavijesti me o islamu. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, mu reče: islam je da posvjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik, da obavljaš namaz, daješ zekat, postiš Ramazan i da hodočastiš Bejtullah ako si u mogućnosti. On tada reče: istinu si kazao. Mi smo se čudili, veli Omer, pita ga, zatim mu potvrđuje. Čovjek ponovo reče: obavijesti me o imanu. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče: iman je da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, sudnji dan i da vjeruješ da je sve određeno, bilo dobro, bilo zlo. Čovjek opet reče: istinu si kazao. Zatim reče: obavijesti me o ihsanu, savršenstvu u vjeri. Pa mu kaza: ihsan je da robuješ Allahu kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe zaista vidi. Zatim reče: obavijesti me o kijametskom danu. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, odgovori: upitani o tome ništa više ne zna od onoga koji pita. Obavijesti me o njegovim predznacima, reče čovjek. A poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče: da robinja rodi sebi gospodaricu, da vidiš gole i bose čobane, čuvare stada kako se nadmeću u gradnji visokih palača. Poslije toga je onaj čovjek otišao, a nakon izvjesnog vremena Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, mi reče: o Omere, znaš li ko je bio onaj čovjek? Ja mu reko: Allah i njegov poslanik najbolje znaju. On mi tada reče: to je bio Džibril, došao je da vas poduči vašoj vjeri. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Abdurrahmana, Abdullaha ibn Omera ibn al-Hataba, radijallahu anhu, prenosi se da je rekao: čuo sam Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže: islam je sazdan na 5 stubova. Svjedočenju da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, obavljanju namaza, davanju zekata, hodočašću Kabe i pošćenju Ramazana. Hadis zabilježili Buhari i Muslim.
Od Ebu Abdurrahmana, Abdullaha ibn Mas'uda, radijallahu anhu, prenosi se da je rekao: pričao nam je Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, a on je onaj koji istinu govori i kome se vjeruje. Stvaranje čovjeka biva u utrobi njegove majke 40 dana kao nutfeh, to jeste kao kap tekućine. Zatim bude isto toliko vremena kao aleka, to jeste kao zakvačak. Zatim bude isto toliko vremena kao mudga, to jeste kao komad mesa. Zatim Allah dželešanuhu pošalje meleka, pa mu udahne dušu. I tom meleku bude naređeno da zapiše 4 odredbe: na faku djeteta i konac života, to jeste koliko će živjeti, i njegov posao, to jeste njegova djela, i da li je u pogledu drugog svijeta sretan ili nesretan. Pa tako mi Allaha, osim koga nema drugog Boga, jedan čovjek radi posao koji vodi džennetu sve dotle dok između njega i dženneta ne bude lakat prostora, pa ga pretekne ono što mu je zapisano, pa se počne baviti poslom koji vodi u vatru, pa uđe u nju. A drugi čovjek radi posao koji vodi u vatru sve dotle dok između njega i vatre ne bude kao lakat prostora, pa ga pretekne ono što mu je zapisano, pa počne raditi posao koji vodi u džennet, pa uđe u džennet. Ovaj hadis bilježe Buharija i Muslim. Od majke pravovjernih, Aiše radijallahu anha, prenosi se da je rekla: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ko uvede, to jeste ko izmisli novotariju u ovu našu stvar, to jeste vjeru, to je odbačeno. Hadis bilježe Buharija i Muslim, a u jednoj drugoj Muslimovoj predaji stoji: ko uradi jedan posao s kojima se ne poklapa naša vjera, taj je posao odbačen. Od Ebu Abdullaha an-Numana ibn Bešira, radijallahu anhu, prenosi se da je rekao: čuo sam Allahova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže: što je dozvoljeno halal, jasno je, a što je zabranjeno haram, jasno je. Između njih ima nejasnih stvari koje mnogi ljudi ne poznaju, kojih se uščuva, taj sačuvao svoju vjeru i čast. A ko se upusti u njih, zapast će ono što je zabranjeno. Isto kao pastir koji čuva stado oko zabranjene zemlje, može časom da mu umakne stado i pase na njoj. Svaki vladar ima svoju, drugi ima zabranjenu zemlju, a Božja zabranjena zemlja jesu njegove zabrane. U tijelu ima jedan organ, koji kada je dobar, bude dobro cijelo tijelo, a kada je pokvaren, bude pokvareno cijelo tijelo. Taj organ je srce. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Rukaje, Temim ibn Aus ed-Darije, radijallahu anhu, prenosi se da je vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: vjera je savjet. Mi mu rekosmo: kome je Allahov poslaniče? Pa odgovori: Allahu uzvišenom, njegovoj knjizi, njegovu poslaniku, starješinama muslimana i ostalim muslimanima. Hadis bilježi Muslim. Od Ibn Omera, radijallahu anhu, prenosi se da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: naređeno mi je da se borim protiv ljudi sve dok ne posvjedoče da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, i dok ne počnu klanjati namaz i davati zekat. Ukoliko to učine i ukoliko se na drugi način ne ogriješe prema islamu, od mene će im biti pošteđeni životi i imeci, a račun će polagati pred uzvišenim Allahom. Hadis bilježe Buhari i Muslim.
Od Ebu Hureyre Abdurrahmana ibn Sahra radijallahu anhu prenosi se da je rekao: čuo sam Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako je rekao: što sam vam zabranio, klonite ga se, a što sam vam naredio, radite koliko možete, jer su propali oni prije vas koji su mnogo pitali i razišli se sa svojim poslanicima. Hadis bilježe Buhari i Muslim. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah je tajib, to jeste čist i ne prima ništa osim čisto. Uzvišeni Allah je naredio vjernicima isto što je naredio i poslanicima. Kaže Allah dželešanuhu u Kur'anu: o poslanici, jedite što je lijepo, to jeste dozvoljeno, i radite što je dobro. U drugom ajetu Allah dželešanuhu kaže: o vjernici, jedite od lijepih dozvoljenih jela koje sam vam ja podijelio i zahvaljujte Bogu ako samo njega obožavate. Veli Ebu Hureyre, zatim spomenu Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem čovjeka koji dugo putuje, raščupan, prašnjav, pruža ruke prema nebu govoreći: Gospodaru, Gospodaru, a jelo mu je haram, piće mu haram, odjeća mu haram i odhranjen je sa haramom, pa odakle će se njegova molba uslišati. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Muhammeda el-Hasana ibn Ali ibn Ebu Taliba, unuka Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i njegova rejhana, miomirisnog cvijeta, radijallahu anhuma, prenosi se da je rekao: upamtio sam od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem: ostavi što ti je sumnjivo, a prihvati što ti nije sumnjivo. Hadis bilježe Tirmizi i Nesai, a Tirmizi je rekao: ovo je Hasan sahih hadis. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: od nečijeg dobrog islama je njegovo napuštanje onoga što ga se ne tiče. Bilježi Tirmizi i kaže da je hadis hasan. Od Ebu Hamze Enesa ibn Malika radijallahu anhu, služitelja Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neće biti mu'min, vjernik, niko od vas dok ne bude volio svom bratu ono što voli i sebi. Hadis bilježe Buhari i Muslim. Od Ibn Mas'uda radijallahu anhu prenosi se da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nije dozvoljena krv muslimana osim u 3 slučaja: ko počini blud, a bude oženjen, to jeste udata, glava za glavu, i onaj koji ostavi svoju vjeru i napusti svoju zajednicu. Hadis bilježe Buhari i Muslim. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili šuti. I ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka bude pažljiv prema svom komšiji. I ko vjeruje u Allaha i posljednji dan, neka počasti svoga gosta. Hadis bilježe Buhari i Muslim. Prenosi se od Ebu Hureyre radijallahu anhu: neki čovjek reče Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: pouči me. Poslanik reče:
ne srdi se. Ovaj ponovi pitanje više puta, a poslanik mu opet reče, ne srdi se. Hadis bilježi Buhari. Od Ebu Jala Šedada ibn Ausa radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista je Allah propisao lijepo postupanje prema svačemu. Kada ubijate, ubijajte na najljepši način. Kada koljete, koljite na najljepši način. Naoštrite noževe da olakšate vašoj žrtvi. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Zerra, Džunduba ibn Džunada i Ebu Abdurrahmana Muaza ibn Džebela radijallahu anhuma prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: boj se Allaha gdje god bio i loše djelo proprati dobrim, pa će ga ovo izbrisati, i odnosi se lijepo prema ljudima. Hadis bilježi Tirmizi i kaže da je hasanun sahih. Od Ebul Abbasa, Abdullaha ibn Abbasa radijallahu anhu prenosi se da je kazao: jednog dana sam bio iza Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa mi reče: o mladiću, podučit ću te nekim riječima. Imaj na umu Allaha, Allah će te čuvati. Imaj na umu Allaha, Allah će biti ispred tebe. Kada moliš, moli od Allaha. Ako tražiš pomoć, traži od Allaha. Znaj da se čitav narod sakupio da ti koristi u nečemu. Ne bi ti koristili osim sa onim što ti Allah propisao. A da se sakupe da ti u nečemu nanesu štetu, ne bi ti naštetili osim onome što ti Allah već propisao. Podigla su se pera i osušile stranice. Ovaj hadis bilježi Tirmizi i kaže da je hasanun sahihun. U predajama osim Tirmizine stoji: imaj na umu Allaha, naći ćeš ga ispred sebe. Znaj za Allaha kad si u obilju, Allah će znati za tebe kad si u nevolji. I znaj, ono što te je promašilo nije moglo da te pogodi, a ono što te je pogodilo nije moglo da te promaši. Znaj, zaista je pomoć u strpljivosti, utjeha u žalosti, olakšica sa tegobom. Od Ebu Mes'uda Ugbe ibn Amra el-Ensarije el-Bedrije radijallahu anhu prenosi se da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zaista je od govora prvog poslanstva, to jeste prethodnih poslanika, ako ne osjećaš stid, onda radi šta hoćeš. Hadis bilježi Buhari. Od Ebu Amra Sufijana ibn Abdullaha radijallahu anhu prenosi se da je rekao: o Allahov poslaniče, reci mi o islamu ono što ne mogu pitati nikog osim tebe. Reče poslanik: reci, vjerujem u Allaha i zatim ustraj na pravom putu. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Abdullaha Džabira ibn Abdullaha el-Ensarije radijallahu anhu prenosi se: neki je čovjek pitao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: šta kažeš kada klanjam propisane namaze i postim Ramazan, držim se dozvoljenog, a ostavio sam zabranjeno i ne činim dalje ništa, hoću li ući u džennet? Reče poslanik: da. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Malika el-Harisa ibn Asima el-Ešarije radijallahu anhu
prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čistoća je pola vjere, zahvalnost Allahu puni terazije, zahvaljivanje i slavljenje Allaha puni što je između nebesa i zemlje, namaz je svjetlo, sadaka je jasan dokaz, strpljivost je sjaj, a Kur'an je siguran dokaz tebi i protiv tebe. Svako počinje svoj dan i svako je trgovac svoje duše, može je osloboditi ili dovesti u ruševine. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Zerra el Gifarija radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem dostavljeno od njegova gospodara svemogućeg i uzvišenog, koji je rekao: o robovi moji, ja sam sebi zabranio nasilje, zulum, i vama sam ga učinio zabranjenim, pa ne činite jedni drugima nepravdu. O robovi moji, svi ste vi zalutali osim onoga koga ja uputim, pa tražite da vas uputim i ja ću vas uputiti. O robovi moji, svi ste vi gladni osim onoga koga ja nahranim, pa tražite da vas nahranim i ja ću vas nahraniti. O robovi moji, svi ste vi neodjeveni osim onoga koga ja odjenem, pa tražite da vas odjenem i ja ću vas odjenuti. O robovi moji, vi griješite i noću i danju, a ja sve grijehe opraštam, pa tražite da vam oprostim i ja ću vam oprostiti. O robovi moji, vi nikada ne možete doći do onoga što bi meni štetu nanijelo, pa da mi naštetite, niti možete doći do onoga što bi meni koristilo, pa da mi koristite. O robovi moji, kada bi svi vi, i prvi i zadnji, i ljudi i džini, imali srce najpobožnijeg čovjeka, to ništa ne bi povećalo moju vlast. O robovi moji, kada bi svi vi, i prvi i zadnji, i ljudi i džini, imali srce najvećeg griješnika, to ništa ne bi umanjilo moju vlast. O robovi moji, kada biste se svi vi, i prvi i zadnji, i ljudi i džini, sakupili na jedno mjesto, pa mi svi uputili molbe i ja udovoljio svačijoj molbi, to ne bi umanjilo moju vlast, nikoliko se umanji more kad se u njega zamoči igla. O robovi moji, sve je do vaših dijela koje vam ja zapisujem, a potom ću vam za njih dati odgovarajuću naknadu. Pa ko zatekne dobro, neka zahvali Allahu, a ko zatekne loše, neka kori samoga sebe. Hadis bilježi Muslim. Također od Ebu Zerra radijallahu anhu se prenosi: neki poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem drugovi rekoše: o Allahov poslaniče, odoše bogati sa nagradama. Oni klanjaju kao što i mi klanjamo, poste kao što i mi postimo i daju sadaku od najvrijednijeg imetka. Allahov poslanik reče: a nije li Allah učinio vama to što ćete i vi davati sadaku? Zaista je svaki tesbih, slavljenje Allaha riječima Subhanallah, sadaka. Svaki tekbir, veličanje Allaha riječima Allahu Ekber, sadaka. Svaki tehmid, hvaljenje Allaha izgovaranjem Elhamdulillah, sadaka. Svaki tehlil, izgovaranje La ilahe illallah je sadaka, i naređivanje na dobro je sadaka, a zabranjivanje lošeg je sadaka, i u približavanju svojoj ženi je sadaka. Rekoše: o Allahov poslaniče, kada nekome od nas dođe strast, pa joj udovolji, hoće li i u tome imati nagradu? Poslanik reče: zar ne mislite, ako bi neko to uradio na nezakonit način, da ne bi bio griješan?
a ako to uradi na dozvoljen način, imat će nagradu. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se da je rekao: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: na svaki ljudski zglavak pripada sadaka u svakom danu u kome se pojavi sunce. Izmiriti dvojicu je sadaka, pomoći čovjeku da se popne na svoju jahalicu da bi ga nosila i dići na nju njegovu opskrbu je sadaka. Lijepa riječ je sadaka, svaki korak do namaza je sadaka i ukloniti smetnju s puta je sadaka. Hadis bilježe Buhari i Muslim. Od En-Nevasa ibn Semana radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dobročinstvo je lijepa narav, a zlo je ono što se ustali u tvojoj duši, a ne želiš da to svijet sazna. Hadis bilježi Muslim. A od Vebise ibn Mabeda radijallahu anhu prenosi se da je kazao: došao sam kod Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa me je upitao: došao si da me pitaš o tome šta je dobročinstvo? Rekao: da. Allahov poslanik je rekao: pitaj svoje srce. Dobročinstvo je ono čime ti je zadovoljna duša i čime ti je zadovoljno srce, a zlo je ono što se ustali u čovjeku i koleba se u prsima, pa makar ti to ljudi i odobravali. Ovaj je hadis hasan, a zabilježili su ga dvojica imama u svojim musnedima, imam Ahmed ibn Hanbal i Ed Darimije, sa pouzdanim lancima prenosilaca. Od Ebu Nadžiha el-Irbada ibn Sarije prenosi se da je rekao: objašnjavao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednim vazom od koga su srca zadrhtala i orosile su oči, pa smo rekli: o Allahov poslaniče, kao da je ovo oprosni vaz, pa nam oporuči. Poslanik reče: oporučujem vam bogobojaznost prema uzvišenom Allahu, poslušnost i pokornost, čak i kada bi rob postao zapovjednik. Zaista, ko poživi od vas, vidjet će mnoga razmimoilaženja, a vama je dužnost moj sunnet i sunnet pravovjernih halifa, pa ga se čvrsto držite, a čuvajte se novotarija. Svaka novotarija je bidat, a svaki bidat je zabluda, a svaka zabluda vodi u vatru. Hadis bilježe Ebu Davud i Tirmizi, koji kaže: hadis je hasenun sahihun. Od Muaza ibn Džebela radijallahu anhu prenosi se da je rekao: o Božji poslaniče, obavijesti me o dijelu koje će me uvesti u džennet, a udaljiti od vatre. On reče: pitao si me o velikoj stvari. Lahko je onome kome je uzvišeni Allah olakša. Robuj Allahu, ne pridružuj mu ništa, obavljaj namaz, daj zekat, posti Ramazan, hodočasti Kabu. Zatim reče: hoćeš li da ti kažem za vrata dobra? Post je štit, sadaka gasi grijehe kao što voda gasi vatru, i namaz čovjeka u dubini noći. Zatim je proučio: bokovi njihovi se postelja lišavaju i oni se gospodaru svome iz straha i želje klanjaju, a dio onoga što im mi dajemo udjeljuju, i niko ne zna kakve ih kao nagrada za ono što su činili skrivene radosti čekaju. Zatim reče: hoćeš li da te obavijestim o glavnoj stvari, njenom stubu, njenom najvećem dijelu? Reko: svakako, Allahov poslaniče. Reče: glavna stvar je Islam, njegov stub je namaz,
a najviši vrh je džihad. Zatim reče: hoćeš li da te obavijestim o vlasniku svega toga? Reko: da, o Allahov poslaniče. A on se uhvati za jezik i reče: čuvaj ovo. Reko: o Allahov poslaniče, a zar ćemo biti pitani za ono što smo govorili? Reče: izgubila te majka, o Muaze, a zar će ljudi biti prevrnuti u vatri na njihova lica ili reče na njihove nosove, osim kao žrtva njihovih jezika? Hadis bilježi Tirmizi i kaže da je hasenun sahihun. Od Ebu Salebe el-Hušanija, Džursuma ibn Našira, radijallahu anhu, prenosi se da je Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, rekao: zaista je uzvišeni Allah propisao farzove i nemojte ih zanemarivati. Zacrtao je granice i nemojte ih prelaziti. Zabranio je neke stvari i nemojte ih činiti. A prešutio je neke stvari iz milosti prema vama, a ne iz zaborava, i nemojte o njima raspravljati. Hadis je hasen, bilježi ga Darekutni i drugi. Od Ebu Abbasa, Sehla ibn Sada el-Sadija, radijallahu anhu, prenosi se da je kazao: došao je neki čovjek kod Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, i rekao: o Allahov poslaniče, ukaži mi na djelo, pa ako ga budem radio, da me zavoli Allah i da me zavoli ljudi. Allahov poslanik reče: odreci se dunjaluka, zavoljet će te Allah, a ne žudi za onim što posjeduju ljudi, pa će te zavoljeti ljudi. Hadis bilježi Ibn Mađe i drugi sa pouzdanim lancem prenosilaca. Od Ebu Sajda, Sada ibn Malika ibn Sinana el-Hudrija, radijallahu anhu, prenosi se da je Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, rekao: nema štete niti međusobne štete. Hadis je hasen, prenijeli ga Ibn Mađe i Darekutni. Od Ibn Abasa, radijallahu anhu, prenosi se da je Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, rekao: kada bi se ljudima dalo ono što traže, bilo bi ih koji bi tražili imetak i živote drugih. Međutim, onaj koji traži, dužan je podnijeti dokaz, a onaj koji poriče, zakletvu. Ovaj hadis je hasen, a prenose ga Bejheki i drugi u svojim zbirkama hadisa. Od Ebu Sejda el-Hudrija, radijallahu anhu, prenosi se da je rekao: čuo sam Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, kako je rekao: ko od vas vidi zlo, neka ga izmijeni rukom, a ako ne može da to učini, onda svojim jezikom, a ako ne može da to učini, onda svojim srcem, a to je najslabiji iman. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Hureyre, radijallahu anhu, prenosi se da je Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, rekao: ne zavidite jedni drugima, ne nadmećite se u kupoprodaji, ne mrzite se, ne razilazite se, ne okrećite jedni drugima leđa, budite Allahovi robovi, braća, musliman je brat muslimanu, ne čini mu nasilje, ne ponižava ga, ne laže ga, ne omalovažava ga. Bogobojaznost je ovdje i pokazao je na svoja prsa 3 puta. Dosta je zla čovjeku da omalovažava svog brata muslimana.
Svakom muslimanu u pogledu na drugog muslimana su zabranjene 3 stvari: njegova krv, njegov imetak i njegova čast. Hadis bilježi Muslim. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko otkloni vjerniku nevolju od ovosvjetskih nevolja, Allah će od njega otkloniti nevolju od nevolja sudnjeg dana. Ko olakša onome ko je u teškoći, Allah će njemu olakšati na ovom i budućem svijetu. Ko pokrije muslimana, pokriće njega Allah na ovom i na onom svijetu. Allah je na pomoći robu, dok je on na pomoći svome bratu. Ko se uputi stazom da na njoj traži znanje, Allah će mu olakšati put do dženneta. Ne sakupe se ljudi u jednoj od Allahovih kuća da čitaju Allahovu knjigu i studiraju je međusobno, a da na njih ne siđe mir i ne pokrije ih milost i okruže ih meleki i Allah ih spomene onima koji su kod njega. Koga na tom putu uspore njegova djela, neće ga ubrzati njegovo porijeklo. Ovaj hadis ovim riječima prenio Muslim. Od Ibn Abasa radijallahu anhu prenosi se da je Allahovu poslaniku preneseno od njegovog gospodara, blagoslovljenog i uzvišenog, koji je rekao: zaista je Allah zapisao dobra djela i loša djela. Zatim je to objasnio: ko bude želio dobro djelo da učini, a ne učini ga, Allah će mu ga upisati kod sebe kao puno dobro djelo, a koga zaželi i uradi ga, Allah će mu ga upisati kao 10 dobrih djela do 700 puta pa i više. A ako zaželi zlo djelo pa ga ne uradi, Allah će mu to kod sebe upisati kao potpuno dobro djelo. A ako ga zaželi i uradi ga, Allah će mu ga upisati kao jedno zlo djelo. Ovim slovima u svojim sahihima prenijeli Buharija i Muslim. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uzvišeni Allah kaže: objavio sam rat onome ko se suprotstavi mome dobrom prijatelju. Najdraže čime mi se moj rob može približiti jesu farzovi. Moj rob mi se neprestano približava na filama sve dok ga ne zavolim, a kada ga zavolim, ja postanem njegov sluh kojim čuje, njegov vid kojim vidi, njegova ruka kojom dodiruje i njegova noga kojom hodi. Ako me zamoli, udovoljit ću mu. Ako zatraži moju zaštitu, zaštitit ću ga. Hadis bilježi Buhari. Od Ibn Abbasa radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah mi mom ummetu oprašta grijehe koje počine iz zaborava i ono što su učinili pod prinudom. Hadis je hasan, a zabilježili su ga Ibn Mađe, Bejheki i drugi. Od Ibn Omera radijallahu anhu prenosi se da je kazao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo me je za ruku i rekao: budi na ovom svijetu kao da si stranac ili putnik. A Ibn Omer radijallahu anhu je imao običaja reći: kada zanoćiš, ne očekuj sabah, a kada osvaneš, ne očekuj večer. Od svog zdravlja uzmi za svoju bolest, a od svog života za svoju smrt. Ovu predaju bilježi Buhari.
Od Ebu Muhammeda Abdullaha ibn Amra ibn el-Asa radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: niko od vas neće biti pravi vjernik dok njegove strasti ne budu slijedile ono sa čim sam došao. Hadis je hasenun sahihun, a preuzet je iz Kitab el-Hudža od Ebul Kasima Ismaila ibn Muhammeda el-Esfahanija, koji je umro 535. hidžrske godine sa ispravnim lancem. Od Enesa radijallahu anhu prenosi se da je rekao: čuo sam Allahova poslanika sallallahu alaihi ve sellem da je rekao: Allah svemogući kaže: o sine Ademov, dok se pozivaš na mene i tražiš oprost od mene, oprostit ću ti što si učinio i neću se na to obazirati. O sine Ademov, bili tvoji grijesi do oblaka na nebu, i ako tražiš oprost od mene, oprostit ću ti. O sine Ademov, ako dođeš do mene sa grijesima skoro velikim kao zemlja, a zatim mi se obratiš ne pripisujući mi druga, oprostit ću ti isto tako veliko. Ovaj hadis bilježi Tirmizi, koji kaže: ovo je hasenun sahihun hadis.